Đoka Mitrović. Pisac. Hrvatski Đoka Srbije. Đoka Mitrović. Pisac. Znači, najranije djetinjstvo otkrio. Ne mogu vas. Đoka Mitrović. Pisac. Najranije djetinjstvo. Znaš ovo drvo kojega je Đoka Mitrović, pisac. U najranijem djetinjstvu otkrio ovo drvo u jednom parku, ispod koga čita na novine. Ali, ne izgleda. To drvo je vrlo neobično. Jer jednog običnog dana on neće ni znati da će zakoračiti u zonu sumraka. Zoki! Aaaa, vede, sive čače. Ajde, ko si ti? Ajde. Zoki! Zoki! Kreni, kreni. Aj sad kažeš ti na meni, jer će na tako. Pa budite ništa ne pratim Beato, šta te izgleda? Dule! Majde be! Dule! Dule! Gjoko, ajde staj. Ha? Aaaa! Šta je reći? Ajde ba, jer nešto se spao, već ne spao. Vreme ovo, ajde nadam se se da će biti ovdje. Pa ti ti. Dobro, kako ti je ovdje, znamo ti se ti. Đoka Mitrović. Po prvi put u svom životu zakoračio u zonu sumraka. Dimenziju drugu, ne samo vidi, sluha, već i uma. Ali on jedini od onih koji uspio da izađe iz nje.